Lep majski dan upotpunjen humanošću studenata i zaposlenih na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu ostavio je utisak i na ekipu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, koja je umjesto do 15 sati produžila svoje radno vrijeme zahvaljujući više nego dobrom odzivu. Deficitarna je nulta krvna grupa posljednjih 10 dana i ovom prilikom koristim ovu situaciju da pozovem davaoce koji imaju nulta krvna grupa da dođu u zavod ili na nekom od mjesta kolekte u toku Novog Sada. Danas je planirano za ovu akciju na Poljoprivrednom fakultetu 30 davaoca. Međutim, mislim da nismo još završili akciju, čak smo je produžili zbog izuzetno dobrog odziva. Studenti i zaposleni na Poljoprivrednom fakultetu rado se odazivaju ovakvim akcijama. Žao mi je što se prije svega došlo na samom kraju da vidite koliki odziv bio naših studenata na samom početku, bio put hodnik. Mi već duži niz godina sarađujemo sa transfuzijom krvi i naši studenti se rado odazivaju ovim akcijama. Imali smo predviđenih nekih 30 davaoca, na kraju ispalo da se taj broj uduplao. Imat ćemo na kraju preko 60 davaoca. Do kraja sedmice, osim prostorijama zavoda, krv će biti prikupljena u još nekoliko velikih gradskih ustanova.